10 Božjih zapovesti. Prva zapovest. Ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova osim mene. Druga zapovest. Ne pravi sebi idola, niti kakva lika. Nemoj im se klanjati, niti im služiti. Treća zapovest. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega. Četvrta zapovest. Seći se dana odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi i završi sve svoje poslove, a 7. dan je odmor Gospodu Bogu tvojemu. Peta zapovest. Poštuj oca svojega i mater svoju, da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. 6. zapovest. Ne ubijaj. 7. zapovest. Ne čini preljube. 8. zapovest. Ne kradi. 9. zapovest. Ne svedoči lažno na bližnjega svojega. 10. zapovest. Ne poželi ništa što je tuđe.